večeras sa vama, Eldar Hurić. Dobro večer, počinje Dnevnik 2 radio televizije Tuzlanskog kantona. Dobrodošli, ovo su vijesti dana. Bitan datum za Tuzlanski kanton od ove godine 16. juli 1995. Dan kada su jedinice 28. divizije i civili Podrinja koji su se zatekli u enklavi izašli na slobodnu teritoriju. Ovaj vrlo značajan datum, dakle, onaj označava biološki opstanak naroda Podrinja. Propilen oksid, hlor, živa, kruks samo su neke od opasnih materija koje su godinama čekale na uklanjanje. Moj komentar prilikom dolaska na ovu lokaciju je bilo da se radi o zapravo jednom velikom potencijalu u smislu razvoja industrijske zone. U Živinicama 62 porodice koje su do sada boravile u kolektivnim centrima i alternativnom smještaju uselile u nove stanove. Kuda sam se rodio, kad sam dočekao da uselimo, ja i moja supruga i moj unuk. Sjednice vijeća u Tuzli, Lukavcu, Gračanici, Doboistoku. U subotu premijera predstave tri prikazivanja Boga u izvedbi Tuzlanskog pozorišnog ansambla. Meni je ova predstava možda jedna od najboljih i najdražih koje sam radila u Narodnom pozorištu Tuzla. Sutra u većem dijelu Bosne pretežno sunčano vrijeme. U zakonu o značajnim datumima i ličnostima Tuzlanskog kantona uvršten je 16. juli 1995. godine, dan kada su jedinice 28. divizije i civili Podrinja, koji su se zatekli u enklavi, izašli na slobodnu teritoriju. Danas je izmijenjen i zakon o dopunskim pravima branilaca i članova njihovih porodica. Šta izmjene predviđaju? Detalje u prilogu kolegice Devlete Brkić. 28. divizija Kopnene vojske Armije Republike Bosne i Hercegovine nakon 5 dana bespoštednih borbi, slamajući jednu po jednu zasjedu neprijateljskih snaga, uspjela u noći sa 15. na 16. juli 1995. godine u reonu Baljkovice probiti neprijateljske linije i na slobodnu teritoriju izvesti hiljade civila i stotine ranjenika. Ono što je 28. divizija Kopnene vojske Armije Republike Bosne i Hercegovine uspjela postići nezapamćeno je u historiji modernog ratovanja i zaslužuje svaki respekt i obavezni smo da podsjećamo na njihovu žrtvu i podvig, kazao je zastupnik u Skupštini Tuzlanskog kantona Smajo Mandžić, koji je zajedno sa potpredsjednicom Skupštine Lejlom Vuković podnio inicijativu za uvrštavanje 16. jula u zakon o značajnim datumima za Tuzlanski kanton. Ovaj vrlo značajan datum, dakle, onaj označava biološki opstanak naroda Podrinja i svakako je radna grupa koju je imenovala vlada, a koja je sastavljena od interresorno bila sastavljena, ocijenila da ovaj datum zaslužuje da bude dio zakona o značajnim datumima i ličnostima na području Tuzlanskog kantona. Uvrštavanje 16. jula u značajne datume za Tuzlanski kanton podržali su i zastupnici opozicije, uz prijedlog da se u značajne datume uvrsti i Dan zračnog mosta, pojašnjava Dževad Hadžić, predsjednik kluba Socijaldemokratske partije, koji dodaje nije dobio potrebnu podršku. Mi naravno prihvatamo ovo zakonsko rješenje koje je ponuđeno da se u značajne datume uvrsti dan probijanja 28. divizije na slobodnu teritoriju, a mi smo amandmanski tražili da se uvrsti i Dan zračnog mosta. S obzirom da smo i prije imali istupanje i odluku Skupštine, zaključak Skupštine Tuzlanskog kantona koji je jednoglasno podržan da se i ovaj datum uvrsti u značajne datume Tuzlanskog kantona. Usvajanjem zakona o izmjenama i dopunama zakona o dopunskim pravima branilaca i članova njihovih porodica, Tuzlanski kanton postao je prvi kanton u Federaciji Bosne i Hercegovine koji je za ratne vojne invalide lica sa paraplegijom uveo pravo na terapijsko liječenje hiperbaričnom komorom. Šekibu Mihanić, predsjednik kluba Stranke demokratske akcije u Skupštini Tuzlanskog kantona, ističe da se hiperbarična komora u medicini primjenjuje kod više indikacija. Dodatna aktivnost se očekuje od Ministarstva zdravstva u primjeni ovoga zakona. Dakle, prema mojim informacijama, javne zdravstvene ustanove ne posjeduju hiperbaričnu komoru, i onda moramo tu intervenisati, dakle, predložiti kao prioritet nabavke te hiperbarične komore i na taj način da se pomogne varaškoj populaciji. Predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona Žarko Vujović naglasio je da su izmjene pomenuta dva zakona veoma značajne, dodajući da će se i u narednom periodu kroz zakonska rješenja raditi na poboljšanju položaja boračke populacije. Sigurno, zato što mi imamo izvanrednu saradnju sa svim boračkim udruženjima i oni najbolje znaju prilike šta je to njima potrebno i svako njihovu primjedbu resorno ministarstvo
pažljivo razmotri i evo, mi ćemo na Skupštini Tuzlanskog kantona uvijek biti jednoglasni po tom pitanju kada su pitanje prava boraca članovnika. Na dnevnom redu sjednice našao se i izvještaj o radu Agencije za privatizaciju Tuzlanskog kantona za prošlu godinu, iz kojeg je, kako pojašnjava predsjednik kluba socijaldemokrata Husein Tokić, vidljivo da agencija svoj zadatak, odnosno provedbu privatizacije, privodi kraju. Predložio je restrukturiranje agencije. Na način da to bude razvojna agencija ili dio razvojne agencije ili ureda pri vladi Tuzlanskog kantona, a koja bi se bavila dugoročnim projektom, vizijom razvoja Tuzlanskog kantona kako bi se blagovremeno resursi kojim raspolaže Tuzlanski kanton stavili u funkciju razvoja Tuzlanskog kantona. Na sjednici je usvojena i inicijativa Kluba stranke demokratske akcije za sistemsko obilježavanje sjećanja u institucijama Tuzlanskog kantona na genocid nad Bošnjacima u Srebrenici. A nakon više od 17 godina danas je počela prva faza uklanjanja otpada, poznatijeg kao Kruks, iz bivšeg Haka u Tuzli. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine je za ove namjene u prošloj godini odobrila 2 miliona maraka, dok će za prvu fazu biti utrošeno više od milion. Očekuje se da ova faza, koja podrazumijeva otklanjanje otpada i kontaminiranog zemljišta, potraje mjesec dana. Očekivanja su također da će sve biti izmješteno u Evropsku uniju. Ozvaničen je početak izvođenja prve faze uklanjanja otpada iz tvornice HAK Tuzla, poznatije kao Kruks, kao i kontaminiranog zemljišta na 1000 metara kvadratnih. Za radove koji bi trebali potrajati naredni mjesec, Vlada Federacije lani je namjenski izdvojila 2 miliona maraka, s tim da će za prvu od dvije faze projekta biti potrebno više od milion maraka. Moj komentar prilikom dolaska na ovu lokaciju je bilo da se radi o zapravo jednom velikom potencijalu u smislu razvoja industrijske zone. Upravo iz tog razloga je veoma značajno da ovaj projekat započnemo, da ovo kontaminirano zemljište dakle tretiramo onako kako je potrebno u skladu sa projektom, u skladu sa strukom, a nakon što to uradimo, onda ćemo vjerovatno zajedno sa gradom Tuzlom, čija je ovo teritorija, definisati i budućnost same lokacije. Iako otpad tretiraju kao opasan, u resornom kantonalnom ministarstvu čekaju na zvanične analize. Mnoga su ovdje bila istraživanja i ispitivanja, ali nikada nismo došli do nekog detaljnog sastava tla kojih se nalazi upravo na području Haka. Ono što trenutno imamo u fazi izvođenja, odnosno ovaj prvi dio ugovora koji je sklopljen sa izvođačima, jeste upravo da podrazumijevamo konačno da dobijemo, odnosno otkrivanje sastava tog materijala koji se nalazi, iz razloga što prije svega znamo da je poznat da se nalazi TDI, odnosno ostaci koji su nastali nakon rada fabrike Haka. Međutim, nikada nismo imali tačnu definisanu količinu zemlje koja je kontaminirana tim supstancama, niti jasnu površinu do koje se ona proseže. Prema riječima izvođača radova za potrebe deponovanja iskopanog otpada i kontaminiranog zemljišta, nabavljene su tri vodonepropusne kade. Veća za Kruks, manja za zemlju. Okvirno će biti oko 2 do 2,5 hiljade tona Kruksa, a dok će kontaminirane zemlje biti oko 1000 tona. Znači, trenutno će se uzimati sada i uzorci znači, koje radi Eurofins prema izrađenom planu uzorkovanja, te ćemo tijekom narednog mjeseca imati sve potrebne rezultate i analize. Uzorci će biti analizirani u inostranstvu. Očekivanja su da će i otpad biti izmješten i uništen u Evropskoj uniji. Na ove radove čekalo se više od 17 godina, potvrdili su naši sagovornici. U Narodnoj skupštini Republike Srpske danas se održava posebna sjednica sa samo jednom tačkom dnevnog reda, razmatranje aktuelne bezbjednosne političke situacije u svijetu s aspekta reperkusija na Republiku Srpsku. Poslanicima su se obratili Željka Cvijanović, Radovan Višković, Nenad Stevandić i Milorad Dodik. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da je Republika Srpska pod stalnim pritiskom uslijed djelovanja stranih predstavnika u Bosni i Hercegovini i nedosljedne bošnjačke politike. Ponovo iskoristio priliku za vrijeđanje Bošnjaka, također iskoristio priliku da ponovo negira genocid. Ističe kako u Republici Srpskoj ne priznaju Kristijana Šmita kao visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini.
Prijetio je Dodik i političkom krizom, odnosno blokadama. S druge strane, održana je sjednica vlade Federacije Bosne i Hercegovine o sigurnosnoj situaciji. Dakle, jedna od tema je bila sigurnosna situacija. Premijer Federacije Bosne i Hercegovine, Nermin Nikšić, kazao je da vlada Federacije Bosne i Hercegovine radi sve što je u njihovoj moći kako bi sigurnosna situacija bila stabilna, te da nema nikakvog razloga za strah ili paniku. U Živjenicama 62 porodice koje su do sada boravile u kolektivnim centrima i alternativnom smještaju uselile su se u nove stanove. Riječ je o novom objektu koji je izgrađen u okviru projekta CEB2, zatvaranja kolektivnih centara i alternativnih smještaja putem javnih stambenih rješenja. Implementator projekta na području Federacije Bosne i Hercegovine je Federalno ministarstvo raseljenih osoba i izbjeglica u saradnji sa kantonalnim i lokalnim vlastima. Nakon preživljenih ratnih strahota, Ređo Selimović je sa svojom porodicom u nehumanim uvjetima kolektivnog centra živio više od 30 godina. Nije skrivao radost ani suze, da je dočekao i vlastiti krov nad glavom. Preživio sam dva logora, muke, patnje i sve ostalo što se moglo izdržati. Ali sad, kada sam se rodio, kad sam dočekao da uselimo, ja i moja supruga i moj unuk. Ključeve stana dobila je i petočlana porodica Halila Halčića iz Bratunca, koji je teško ranjen imao sreću preživjeti srebrenički genocid, ali nije do danas uspio svojoj porodici osigurati bolji život. Nada se da će na ovaj način barem njegova djeca imati život dostojan čovjeka. Konačno smo danas dobili zgradu, stan sam dobio, hvala Bogu. Gore u ovome naselju su loše uslovi, propišnjaje, krovovi, zidovi opadaju. Grad Živjenice su sredina sa najvećim brojem prognanih koji su po dolasku smještani u kolektivne centre u kojima su bili izloženi nehumanim uvjetima. Ovim projektom će prema riječima Begana Muhića, gradonačelnika Živjenica, biti riješeni i njihovi, ali i problemi brojnih građana koji su socijalno ovisni. Mi ćemo u potpunosti riješiti problem osoba koji su smještili u kolektivnim centrima i jedan značajan dio socijalno najovisnijih građana grada Živjenice. Elvir Rožnjaković iz Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine kazao je da je sa današnjim projektom problem socijalnog zbrinjavanja riješen u preko 1300 slučajeva, ali da predstoji još mnogo posla kako bi se u potpunosti riješili ovi problemi. Ministar Hurtić je već u dva navrata razgovarao sa viceguvernerom, znači Razvojne banke Vijeća Evrope, kako bi se obezbijedio novi, znači kreditni aranžman u iznosu od 70 miliona konvertibilnih maraka, kako bi se na takav način, znači, osigurale stambene jedinice za 1400, znači preostalih domaćinstava. U Federalnom ministarstvu raseljenih osoba i izbjeglica kažu da raspolažu podacima koji govore da još uvijek preko 1000 osoba traži pomoć u zbrinjavanju i da se ova problematika treba čim prije riješiti. Mi sa ovim završavamo. Nema daljnjeg financiranja i moramo zatvoriti sve kolektivne centre. Zaista je prošlo previše godina i moramo ubrzati aktivnosti. U okviru realizacije projekta CEP2, zatvaranja kolektivnih centara i alternativnih smještaja putem javnih stambenih rješenja, pored ovoga bit će izgrađena još dva objekta za ove namjene, kako bi se sve osobe koje su boravile u kolektivnim centrima i alternativnom smještaju na području grada Živjenice bile smještene u adekvatne stambene jedinice, dostojne za život čovjeka. Udruženje poslodavaca u Federaciji Bosne i Hercegovine u saradnji sa Unijom poslodavaca RS-a je u februaru ove godine započelo provedbu novog dvogodišnjeg projekta pod nazivom Jačanje zaštite ljudskih prava u aktivnostima poslovnog sektora Bosne i Hercegovine, kojeg finansira Evropska unija. Projekt koji se provodi na nivou Bosne i Hercegovine ima za cilj jačanje zaštite ljudskih prava i poticanje evropskih integracija. To je razvijanje jedne društvene odgovornosti, razvijanje segmenta ljudskih prava ukupno u poslovanju u Federaciji Bosne i Hercegovine i Bosni i Hercegovini, i projekat je veoma interesantan i dobro je došao u kontekstu evropskih integracija i ovoga što se dešava u Bosni i Hercegovini zadnjih dana. Naš je cilj obići na početku kroz za promociju ovog projekta nekoliko većih regionalnih centara u Federaciji Bosne i Hercegovine, održati tako
također zajedničku konferenciju sa poslodavcima iz Republike Srpske i reći što je to u stvari važno, što je evropski kontekst i izazov kada se radi u društveno odgovornom poslovanju, zaštiti ljudskih prava ne samo radnika nego i poslodavaca i ukupno poslovne zajednice u federaciji. Da su ljudski resursi nešto što su problemi u ovom trenutku i susrećemo se sa velikim problemima. Međutim, evo mi kroz ovaj projekat nastojimo da i taj ostatak, da kažem, ljudskih resursa pokušamo edukovati kroz aktivnosti u ovom projektu, pokušamo edukovati o značaju ljudskih prava unutar biznis sektora. Okončan je ovogodišnji projekt najvećeg domaćeg trgovačkog lanca pod nazivom Odvažne i hrabre, to ste vi, čiji cilj je pružiti sveobuhvatnu podršku ženama koje imaju poslovne ideje. Dodijeljeno je 7 grantova za biznise, a najveći grant od 8.000 konvertibilnih maraka odlazi u Tešanj. Riječ je o ideji za otvaranje centra za razvoj dječjih potencijala i radosti. Objavom rezultata završen je ovogodišnji projekt Odvažne i hrabre, to ste vi, koji je zaživio prije 9 godina, a već četvrtu ima za cilj pružanje podrške ženama koje imaju poslovne ideje. Program je zamišljen tako da obuhvata dodjelu grantova, poduzetničku obuku, mentorsku podršku ženama i kampanju podizanja svijesti i promociju značaja poduzetništva. Na ovogodišnji poziv odazvalo se više od 240 budućih poduzetnica svih starosnih grupa i sa područja cijele Bosne i Hercegovine. Tokom finalne selekcije nijanse su zaista bile u pitanju, jer su aplikantice, zahvaljujući ovoj poduzetničkoj obuci, dodatno razvile svoje ideje i vjerujemo da su to startupi sa potencijalom. Također, i ovoga puta imali smo veliki broj online glasova, čak više od 2.500. Nakon što su prezentirane biznis ideje, zbrojili su se bodovi žirija i online glasovi, te su proglašene korisnice grant sredstava. Najboljim poduzetničkim idejama dodijeljeno je ukupno 7 grantova. Među najboljim poslovnim idejama prevagu je odnijela ona o otvaranju centra za razvoj dječjih potencijala i radosti Edureha Ajle Mulić iz Tešnja, kojoj je pripao grant od 8.000 konvertibilnih maraka. Drugu godinu zaredom projekt Odvažne i hrabre, to ste vi, podržava Fondacija Impact. Ovakvi projekti su samo još jedna iskra, iskra za nove ideje, da utvrdimo, dakle, neke postojeće projekte i nekako da damo doprinos razvoju zajednice upravo kroz ovu saradnju i kroz poduzetništvo. Kako je navedeno na preskonferenciji, kompanije Bingo i kupci su dali značajan doprinos projektu kupovinom brendova partnera projekta. Održana je danas sjednica Gradskog vijeća Tuzla. Usvojena je odluka o prosječnoj konačnoj građevinskoj cijeni stambenog prostora iz prethodne godine. Vijećnici su usvojili odluku o izmjenama i dopunama odluke o komunalnom redu. Usvojena je informacija o realizaciji akcionog plana za mlade 2020-2022. te akcioni plan za implementaciju strategije za mlade grada Tuzla za period 2023-2026. godina. Što se tiče ove građevinske cijene iz prethodne godine, osnovca je za utvrđivanje naknade za pogodnost koje mogu proizaći prilikom korištenja gradskog građevinskog zemljišta, odnosno rente u postupcima građenja, iznosi za ovu godinu 1.771 konvertibilnu marku, što je nešto više u odnosu na prethodnu godinu. S obzirom na povećanje građevinskog materijala, odnosno povećanje cijena i radne snage, kao i drugih faktora koji su uticali na ovu osnovicu, ovo odražava trenutno stanje na tržištu. U protekloj godini na području grada Tuzle nije bilo mnogo privrednih subjekata koji su se bavili građevinarstvom i koji su realizirali svoje stambene i kolektivne zgrade, što je rezultiralo manjim brojem informacija o tome kako se kreću cijene građevinskih radova, tako da za ovu godinu ova iznosi 1.771 konvertibilnu marku. U ovu cijenu, dakle, ulaze građevinsko-zanatski i instalaterski radovi koji su imali graditelji na području grada Tuzle, a ova cijena dobijena je na osnovu podataka
podataka koje su firme koje su gradile na području Tuzle dostavile službi. Realizacija akcionog plana za mlade 2020-2022. godina je usvojen novi akcioni plan za mlade grada Tuzle do 2026. godine, dakle četvrogodišnji period. U akcionom planu informaciji o realizaciji akcionog plana 2020-2022. utrošeno je oko 4,5 miliona za prioritetne oblasti, odnosno oblasti koje su planirane strategijom za mlade. U ovom novom akcionom planu taj iznos je uvećan i planirano je oko 5 miliona i 755.000 konvertibilnih maraka za strateške oblasti predviđene strategijom za mlade. Na sjednici Gradskog vijeća Gračanica jednoglasno su prihvaćeni izvještaji o realizaciji budžeta grada i utrošku budžetske rezerve za prošlu godinu. Nacrt odluke o određivanju lokacije gradskog groblja te više izvještaja javnih preduzeća i ustanova kojima je grad osnivač i plan upisa u prve razrede srednjih škola u Gračanici. Mi smo jednoglasno usvojili izvještaj o izvršenju budžeta grada Gračanica za 2023. godinu, kao i izvještaj o utrošku budžetske rezerve za 2023. godinu. Ono što je također bitno da smo do sada već usvojili, to je nacrt odluke o lokaciji gradskog groblja Mezara na prostoru grada Gračanica, kao i donijeli smo odluku o osnivanju skloništa za zbrinjavanje napuštenih životinja u sklopu veterinarske stanice Gračanica. Usvojili smo plan upisa učenika u prvi razred javne ustanove Mešovita srednja škola Gračanica za 2023. i 2024. godinu, kao i plan upisa učenika u prvi razred javne ustanove gimnazija dr. Mustafa Kamarić Gračanica također za školsku 2024. i 2025. godinu. Danas je održana i redovna sjednica općinskog vijeća Doboj Istok, na kojoj je usvojen izvještaj o radu načelnika općine u 2023. godini. Izvještaj o radu vijeća, mjesnih zajednica i naknadno na dnevni red uvršten akcioni plan i financijski okvir za period 2025-2027. godina, izvještaj o radu općine i izvještaj, odnosno aktivnosti po PSA ugovoru u 2023. godini. Na sjednici Općinskog vijeća Doboj Istok razmatrani su i prihvaćeni odluka o organizovanju i funkcionisanju zaštite od požara, zaključak o prihvatanju elaborata o izvršenom popisu obaveza i imovine u općini Doboj Istok sa 31.12.2023. godine. U izvještajnom dijelu sjednice razmatran je i podržan izvještaj o radu načelnika općine. U prošloj godini razmatrani su i prihvaćeni izvještaj o radu komisija Općinskog vijeća, izvještaj o radu savjeta mjesnih zajednica. U prošloj godini razmatrani su izvještaji udruženja građana o utrošku dodijeljenih sredstava iz budžeta općine i plan upisa učenika u prve razrede mješovite srednje škole Doboj Istok. Na području Gračanice izvedene su policijske akcije u kojima je zaplijenjeno 70 kg droge, a jedna osoba je uhapšena te je u toku njeno dalje procesuiranje. Kako navode iz Uprave policije Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, njihovi službenici iz Gračanice jučer su, postupajući po dojavi policije MUP-a RS-a, da se vozilo Škoda Octavia nije zaustavilo na kontrolnom punktu u nadležnosti Doboja i Doboj Istoka, proveli intenzivnu potragu. Da su pronašli i locirali na području policijske stanice Gračanica, a tom prilikom zatekli su jednu osobu koja je po nalogu postupajućeg tužioca Tuzlanskog kantona uhapšena, navode iz policije. Tokom pretresa vozila pronađeno je i privremeno oduzeto 3 transportne torbe u kojima se nalazilo 70 paketa sa oko 70 kg zeljaste materije koja svojim izgledom asocira na opojnu drogu kanabis, tržišne vrijednosti od 350.000 do 400.000 konvertibilnih maraka. Novac u različitim poenima u vrijednosti od oko 11.000 eura, mobilni telefon te vozilo Škoda Octavia i drugi predmeti koji se dovode u vezu sa počinjenjem krivičnog djela, precizirali su iz policije. Osumnjičena osoba je nakon kriminalističke obrade predata kantonalnom tužilaštvu Tuzlanskog kantona na nadležno postupanje. Kampanja borba protiv međuvršnjačkog nasilja u Tuzlanskoj osnovnoj školi Simin Han završena je radionicom o unutrašnjim procesima gdje su djeca analizirala sama sebe. I ranije su svakodnevno radili na prevenciji nasilja, prepoznavanju i rješavanju takvih problema. Djeci je ukazano na to da kako ne trebaju trpjeti i šutjeti, već prijaviti.
Na radionci održanoj u Tuzlanskoj osnovnoj školi Simin Han u povodu mjeseca borbe protiv međuvršnjačkog nasilja, učenici su izrađivali maske. Jedna je trebala predstavljati ko sam ja, a druga kako me drugi vide. Pedagogica u osnovnoj školi Simin Han Mirzeta Jahić rekla je da je djeci teško govoriti o sebi i da su željeli razvijati njihovu samosvjesnost. Sa djecom govorimo da se djeca okrenu sami sebi, da razmišljaju o sebi. Znači da razmišljaju ko su oni u suštini, jer kada razmišljaju o sebi, kada razmišljaju o nekim svojim unutrašnjim procesima, na drugačiji način će da se ponašaju prema svojim drugarima, prijateljima, članovima porodice. I na prethodnim radionicama djeca su informisana o tome kako bi trebala reagovati na nasilje. Pa što se tiče mene, ja nisam imala dodir sa nasiljem. Većinom je to psihičko nasilje, vrijeđanje preko poruka. U školi stalno pričamo na tu temu kako bi zaustavili to stop nasilju. Nekad radimo plakate, panoje za to, za nasilje i tako. Jedan od zadataka na časovima likovne kulture koji se posebno svidio učenicima osnovne škole Simin Han bilo je ispisivanje predrasuda na majicama. Analizirali su zablude i njegovali toleranciju i razumijevanje bez obzira na razlike. Univerzitet Fenera Tuzla uručuje donaciju od 5 računara sa instaliranim računovodstvenim programima za mješovitu srednju školu SAPNA. Učenici će sada imati priliku da već u srednjoj školi usvajaju praktična znanja i vještine vođenja poslovnih knjiga, privrednih društava i obrtnika. Znanja i vještine rada u računovodstvenim programima će omogućiti zaposlenje za one učenike koji žele da rade na knjigovodstveno-računovodstvenim poslovima odmah po završetku srednje škole. A u Gradarcu je danas otvoren i 14. sajam organskih proizvođača Ekoetno BiH, kojeg organizuje Savez udruženja Mreža žena Veliko srce u Bosni i Hercegovini. Sajam je izložbenog i prodajnog karaktera uz priliku za promociju proizvoda organskih proizvođača i prirodnih i turističkih potencijala. Na 14. gradačačkom sajmu organskih proizvođača Ekoetno BiH, koji se održava danas i sutra u gradskom parku podno kule Huzin kapetana Gradaševića u Gradačcu, izloženi su proizvodi organskih proizvođača hrane i ljekovitog bilja, meda i pčelinjih proizvoda, udruženja koja baštine tradiciju i koja se bavi očuvanjem okoliša. Značajan je i angažman srednjih škola i njihovih učenika koji kao volonteri učestvuju i u samoj organizaciji sajma. Praksa je to od osnivanja Saveza nevladinih organizacija Mreža žena Veliko srce u BiH 2006. godine. Bitno je da Mreža žena, osim proizvodnje koju baštini sa svojim članicama, promoviše tu istu proizvodnju, organsku proizvodnju, i jednostavno želi da stanovništvo BiH je koristi u što većem obimu. Znamo da je hrana koju uvozimo sumnjivog kvaliteta, znamo da nas je puno bolesnih, zato preporučujemo svima koji imaju mogućnosti da koriste domaće i domaće proizvode. Za grad Gradačac ova sajamska manifestacija je uz sajam šljive veoma značajna, jer ima za cilj da pokaže da organska proizvodnja predstavlja značajan resurs. Zahvaljujem se našim vrijednim organizatorima iz udruženja Mreža žena Veliko srce u BiH, koji evo uporno u inat svima održavaju ovaj sajam i iz Gradačca šalju poruku da organska proizvodnja jeste jedan od svakako neiskorištenih potencijala ne samo Gradačca, nego i čitave Bosne i Hercegovine. Organska proizvodnja predstavlja značajan udio u domaćoj poljoprivredi, ali o njoj i dalje uglavnom govorimo kao o neiskorištenom potencijalu. Gradačaški sajam organskih proizvođača i ovoga puta ponudit će edukacije koje se tiču certificiranja i promocije proizvoda i uzgoja određenih kultura, koje će biti održane naknadno u aprilu ili maju ove godine, rečeno je na otvaranju sajma. U nastavku dnevnika ćemo ukratko o sportu. Sa mnom u studiju kolega Dino Dropić. Dino, poznati su učesnici završnice Kupa Bosne i Hercegovine u rukometu. Baš tako, Eldare, kao što si rekao. Sinoć su odigrane revanš utakmice četvrtfinala rukometnog Kupa Bosne i Hercegovine, a plasman na samu završnicu turnira izborili su Konjuh, Gračanica, Leotar i Borac.
Dino, hvala ti. Svakako preporuka našim gledateljima i slušateljima u nastavku da budu uz Sport dnevni kako bi čuli i vidjeli ostale informacije iz svijeta sporta. Nakon toga i vremensku prognozu. Hvala na pažnji.